Na stadionu Zeleni pojas u Šidu održana je u subotu sportska manifestacija čiji akteri su bili najmlađi fudbaleri iz naše opštine koji nastupaju u okviru lige najmlađih opštinskog fudbalskog saveza Šid. Organizatori ove sportske priredbe koja je okupila mališane iz 7 fudbalskih klubova i škola fudbala u našoj opštini su Sportski i fudbalski savez opštine Šid, koji su pre početka samih takmičenja uručili svakoj od ekipa učesnica sportsku opremu i rekvizite koji će im koristiti u daljim takmičenjima. Ovo je zajednički projekat Sportskog saveza i opštine Šid i fudbalskog saveza isto naše opštine Šid, gdje smo želeli da pokrenemo da se u svim selima oforme mali fudbalske ekipe i da svako selo dobije svoju malu fudbalsku ekipu da bi pomogli uopšte sport i fudbal. Ja se zahvaljujem fudbalskom savezu što je organizovao ovo. Opštinski fudbalski savez Šid pridaje veliki značaj održavanju ovakvih sportskih priredbi jer su one najbolji način da se najmlađi sportisti u najranijem uzrastu uključe u zvanična takmičenja. Od prošle godine smo mi došli na ideju da osformimo predpionirsko takmičenje dece svih opštinskih sela i ekipa koje se nalaze u Šidu. Tako da imamo trenutno preko 10 ekipa u toj ligi, to je bilo prošle godine. Ove godine ćemo povećati, svako selo će da ima svoju ekipu predpionira. To je dobro za svu decu da se bave sportom, fudbalom. Mi svi znamo da naša opština ima sve terene fudbalske, svako selo ima svoje i samo tu decu koja idu u školu izvesti na te terene, to je bio cilj da umasovimo fudbal i decu da izvedemo na fudbalske terene. Naravno uz pomoć lokalne samouprave koja nam izlazi u susret svaki put i fudbalskom savezu i svim klubovima, mi ćemo da pojačamo još rad na omladinskoj školi, ne samo ovaj predpionira, već i pioniri i kadeti, svi opštinski fudbalski savez će da svim snagama da toj deci šansu da igraju fudbal i da ulažemo u njih. Mladim sportistima neće ovo biti jedini nastup u ovoj takmičarskoj sezoni koja je znatno revidirana zbog pandemije koronavirusa, tako da će i tokom letnjih mjeseci nastupiti na sličnim manifestacijama. Sada posle ovih ublažavanja mera i popuštanja krenuli smo u akciju i počeli smo da se organizujemo. Dečaci su stigli na teren. Opština Šid na čelu sa potpredsjednikom Zoranom Semenovićem i Sportski savez opštine Šid na čelu sa gospodinom Brankom Novakovićem su onako pohvalno, moram da ih pohvalim i svaka im čast, to dugo nije bilo, obezbedili su sportsku opremu, dresove i lopte za 7 fudbalskih škola. Oni će danas odigrati ovdje jedan mini turnir gdje će se deca družiti. Danas je takmičenje u drugom planu, bitno je da su se okupili, da su veliki broj roditelja okupio na ovom terenu OFK Šida, da pozdrave ove dečake i da uživaju u njihovim majstorijama. Kako su na kraju izjavili predstavnici Sportskog i opštinskog fudbalskog saveza Šid, sa ovakvom praksom će se nastaviti i u budućnosti, a želja svih je da se u takmičenje uključi što veći broj klubova kao i polaznika škola fudbala koje deluju na području naše opštine.